Jeste, zaista Stevan je napravio veliki gest. Ja sam mu rekao da u tom trenutku je potreban mladoj selekciji da odigra bar tu utakmicu i samo igra u Kazahstanu, ali igrač koji je već prošao Partizan, Fiorentina, standardni igrač, a znate sami kakvim naporima su izloženi igrači kroz Italiju, da je to možda najteža liga, da je njemu trebao poslije sezone oporavak da se dobro odmori. On je praktično 12 dana potrošio da odigra sa pripremama i sa putom da ide samo u Kazahstan. Zaista tamo je ne samo sa svojom igrom, nego i sa svojom pojavom dosta uticao na igrače. Mi smo tu utakmicu dobili i dobro krenuli u tom ciklusu. Ali moram da naglasim da je Stevan ne samo, ali to je već priča koja je ispričana, da je to jedno izuzetno, ja ću reći, dijete koje bi svi poželjeli, tako da nadolaze ovi mladi igrači, bar jednim dijelom kao što je on. Nedavno ste obnovili ugovor sa Fudbalskim savezom Crne Gore i čini se odmah nakon obnove tog ugovora ste dobili još jedan krupan zadatak, neću reći zalogaj. I bili ste u Lyonu na izvlačenju parova što se tiče kvalifikacionih grupa za odlazak na prvenstvo Evrope. I dobili smo jednu grupu koja je i laka i teška. Teška u smislu što su u njoj tri evropske fudbalske veličine, Njemačka, Rumunija i Republika Irska. Farska ostrva su teška samo zbog putovanja. A laka u smislu da je to igranje utakmica najlakše za te momke, jer tu se nema šta izgubiti. Međutim, Crna Gora je tako. Milje ljudi uvijek traže rezultat. Šta možemo po vama u toj grupi, šta su vam prioriteti u novom dijelu ugovora i šta ćete tim momcima reći kad se okupe, jer mi ćemo vrlo brzo za par mjeseci startovati u tim kvalifikacijama. To je Crna Gora. Mi smo najbolji, najjači, najveći. Čudi me da neko ne izađe iz teritorija, da smo ogromni. Zaista jedna mala država, ali toliko obdarena za sport, da je to već, mislim, da se po Evropi priča da je to nemoguće koliko u svim sportovima imamo uspjeha. Nažalost, naši klubovi još nisu ni blizu nivoa evropskih, jer finansijska situacija, ekonomska i sve to ostalo utiču i u mnogome i na fudbal, i naši klubovi ne mogu da se organizuju i da se krene i da se bar te evropske lige stižu. Sreća što imamo puno igrača vani, što igraju u pravim ligama, sa pravim trenerima, pravim saigračima, pravim protivnicima, i imamo zaista jednu situaciju sada što se tiče svih selekcija da imamo jedan kvalitet i da možemo da pariramo praktično svim evropskim selekcijama. A to će potkrijepiti samo činjenicom, evo, sa Englezima dvije utakmice već nerješeno na Wembley i tu u Podgorici. Što se tiče ove naše grupe, jeste dobro. Kad sam pričao sa kolegom selektorom Srbije, rekli su mi samo da ne dobijemo u grupu Španiju i Njemačku, a ja sam izrazio želju zašto ne Njemačka. Kaže, to su oni su igrali valjda prijateljske utakmice ili s njima kroz, možda i u kvalifikaciji, kroz domaćinstvo, jer ih dobro znaju. Kažu, to su dvije najjače selekcije sigurno. Mene je milo što smo dobili Njemačku. Neka ovi mladi igrači igraju protiv što jačih selekcija, upravo radi onog filtera što smo pričali, da prođu kroz to da bi sutra konkurisali za selekciju i da se tako nametnu. Čak sam priželjkivao iz tog drugog šešira umjesto Rumunije da bude neka atraktivnija selekcija. Rumunije su mnogo jaki, ali nisu toliko atraktivni, jer mi
kažem, to je Crna Gora, mi odmah takvi Rumuni, mi smo za Rumune već velika sila. Ja se nadam da ćemo i biti, da će tako igrati. Međutim, moram da napomenem da za savez, za fudbal crnogorski je bolje da nam se plasira A selekcija na evropsko ili na svjetsko prvenstvo, nego i kadeti i omladinci i mlada selekcija da budemo prvaci Evrope, a da iz tih da ne idu redom i iz mlade selekcije da nema niko da pređe u A selekciju. Znači, sve ove selekcije postoje radi A selekcije, da ono što smo pričali da je to jedan filter, do sada je zaista dosta igrača prošlo, praktično iz svih selekcija koje sam ja vodio, i sada trenutno u A selekciji ima dosta igrača. Međutim, ne pravim ja nikakav alibi, pokušat ćemo mi da napravimo što bolji rezultat. Ovo je jedna perspektivna generacija. Ja se samo nadam da će u svojim klubovima što više igrati. Evo, recimo, mladi Šušnjar iz Sutjeske pošao je Vojvodinu, sve pitanje koji će mu status, u stvari vratio se u Vojvodinu, jer to je igrač Vojvodine, kakav će mu status biti, koliko će igrati. Vidite Mugoša, da prije 3 godine bio kapiten Budućnosti, on sve manje i manje igra, praktično da je tada, da su ga više cijenili nego sada.